svaki drugi dan nema vode, a o ljetnošnjim mukama da ne govorimo, kaže Slobodan Mijatović, član upravnog odbora mjesne zajednice Bukvik. Žalili smo se javnom preduzeću u komunalno Brčko u nekoliko navrata, ali do sada uglavnom nije bilo rezultata. U julu mjesecu na naše insistiranje, ja kao predsjednik upravnog odbora mjesne zajednice Bukvik i predsjednik mjesne zajednice Ilija Jovčić bili smo u komunalnom na sastanku sa predstavnicima komunalnog koji nam je obećao, znači, da će čim prođu vrućine u augustu mjesecu da će doći i da rade taj dio cjevovoda što treba da se promijeni, međutim nema tog ništa. Nije lako, kaže Mijatović, a njegovo mišljenje dijele i ostali stanovnici Bukvika. U pitanju je, ističe problem čije rješavanje je veoma zamučno. Idem gdje ima vode u kanistere vrse da se mogu saprati, da mogu skuvati nešto, da mogu oprati. Dođe navečer u 12 sati, ne mogu ja čekati noć, 12:00, sutra valja posao da bi se okupao i tako. Bašić dodaje da on nije jedini koji plaća određene količine kubika vode koju uopšte nije potrošio. Zamjenik direktora javnog preduzeća Komunalno Brčko Dragan Jelisić ističe da građani Brčkog koji se vodom za piće snabdijevaju iz fabrike vode nemaju nikakvih problema. U slučaju izvorišta izvan tog sistema problemi proizilaze zbog nekih objektivnih okolnosti. Tamo gdje mi imamo bunare kao što je izvorište Stjepkovica, dolazi do problema s snabdijevanjem. Mi tamo imamo tri bunara čiji je kapacitet 25 litara u sekundi. Ali sa tog izvorišta se snabdijevaju sljedeća naselja. Prijedor, Seonjaci, Donja, Skakava, Jagodnjak, Donji Vukšić, Gornji Vukšić, ulice, pa onda preko pumpne stanice još Vujičići, Gajevi, Bukvi, Vitanovići, Ulović i Lukavac. U pitanju je veoma veliko područje, kaže zamjenik direktora Jelisić, samo je vodovodnih cijevi oko 140 km, što situaciju dodatno usložnjava. U ljetnom periodu, kad je takozvano vršno opterećenje, to je kad se najviše vode konzumira i troši, mi smo imali problema u padu pritiska i kapaciteta na tom izvorištu. Jer se nekada samo Stjepkovica i Prijedor snabdijevali. Međutim, nekim humanitarnim projektima, tako dalje, kojima nismo mi upravljali, izgrađeno je još nešto i onda smo mi sva ova naselja morali da spojimo na izvorište Stjepkovica. Problem je i u tome, kaže Jelisić, što je struktura na navedenom terenu takva da se stvaraju velike količine kamenca u vodovodnim cijevima, čime se sužava njihov protočni profil. Preduzimali smo što smo mogli, dodaje Dragan Jelisić. Naši radnici su svakodnevno određenim takozvanim manipulativnim radnjama pokušali da svim naseljima ravnomjerno isporuče količinu koja se nalazi u cijevima. Znači, zavrtali se i odvrtali ventili da bi se rasporedila voda, znači da je ravnomjerno i ljudi i imaju vodu, a i da i nestašica bude otprilike u isto vrijeme. Snabdijevanje sa Stjepkovice nije jedini problem, ističu u Brčanskom javnom komunalnom preduzeću. Problem takav mi imamo i na drugom izvorištu Islamovac Rašljani. Tu je najviše pogođena Brka i ostala naselja. Također, kad je u pitanju vršno opterećenje, radila se i neracionalna potrošnja vode. Punili se bazeni, zaljevali se vrtovi itd. Mi smo apelovali na racionalno korištenje, međutim, koliko smo uspjeli u tome, evo vidi se. I tu također su rađene te manipulativne radnje da se zavrće, da se ravnomjerno svima ispolje voda. Jedini svrsishodan potez je revitalizacija bunara 5, kada je Stjepkovica u pitanju, dobijamo informaciju u ovom javnom preduzeću. Izdvojena su sredstva na prijedlog direktora usvojio upravni odbor i mi ćemo tu izdvojiti sredstva i krenuti u revitalizaciju. Revitalizacija bi trebala ići, mislim da smo mi raspisali već taj tender i da se već bira najbolji i najpovoljniji izvođač radova da bismo evo time riješili problem. Mada, naglašava zamjenik direktora javnog preduzeća Komunalno Brčko Dragan Jelisić, dugoročno i perspektivno rješenje problema jeste priključivanje cijelog distrikta na fabriku vode, s tim što bi se prije toga morale zamijeniti cijevi u kompletnom vodovodnom sistemu.